Zdravo svima ekipica, danas ćemo pričati malo o povijesti sporta i trčanja. Kroz povijest trčanje je bio važan dio antičkih olimpijskih igara koje su se održavale u staroj Grčkoj. Disciplina stadion, kako ga svi znate kao gdje se trči u krug, je bila prva trka na olimpijskim igrama, a trčalo se na udaljenosti od približno nekakvih 192 metra. Legenda kaže, a bome i ja sada, da u staroj povijesti je bio jedan Filidipis ili tako nešto. On je bio grčki vojnik, trčao je iz Maratona do Atene kako bi prenio vijest o pobjedi nad Perzijancima u bici kod Maratona. To se često smatra početkom samog maratona kao sportska disciplina. Ako gledamo srednji vijek, trčanje je bilo važno kao nekakvo sredstvo komunikacije i transporta, tako da su trkači, kraljevski trkači bili zaduženi za prenošenje važnih poruka za vrijeme ratovanja ili nekakvih bitnih informacija između gradova i dvorova. Samim time trčanje je bilo i ključni dio obnove olimpijskih igara u 19. stoljeću. A kada su održane prve olimpijske igre? 1896. godine. Kojima je sastavna disciplina naravno bilo trčanje. A sad onaj jako grdi dio. Žensko dugoprugaško trčanje nije bilo uključeno u olimpijske igre sve do 1984. godine. Kažu da žene nisu bile dorasle takvim izazovima. Baš me zanima da li netko zna zašto je maraton baš dužine 42,195. Kao što povijest kaže, na olimpijskim igrama 1908. godine u Londonu, maraton je produžen s tradicionalnih 26 milja, to jest približno 42 km, na 26 milja i 385 yardi. Znači to je približno 42,195, kako bi se utrka završila ispred kraljevske lože. I onda je ta u biti udaljenost postala standardna duljina maratona i koristi se dan danas i mi sad lagano trčkanamo, Eto, toliko od mene za sada. Nadam se da ste naučili nešto iz povijesti sporta vezano uz trčanje. To su samo sitne, kratke činjenice koje možda niste znali. Društvance, vidimo se u idućem videu i lijepi pozdrav svima do idućeg maratona. Bok!